U toku 2014. godine Centar za kulturu je imao oko 340 radnih dana u pozorišnoj sali, kada je kroz ovaj prostor prošlo oko 40.000 posetilaca i izvođača. Upravo ovi podaci govore o tome da Hram kulture, kako neki nazivaju pozorišnu salu, i te kako zaslužuju ulaganje u modernizaciju i poboljšanje komfora. Ove godine smo uspjeli uz saradnju, naravno pre svega sa osnivačem i u saradnju sa Savezom amatera opštine Stara Pazova, Centar za kulturu je uradio rekonstrukciju i renoviranje mokrog čvora u holu pozorišne sale, znači onog dela koji je pre svega namenjen posjetiocima, odnosno publici, i to je, ja mislim, kako sam dobio informaciju, prva ozbiljna rekonstrukcija mokrog čvora u smislu odvoda, fekalnih voda, dovoda, vode, zamene dotrajalih uređaja unutar mokrog čvora. Toaleti su kompletno renovirani u pravo vreme jer se bliži smotra amaterskih pozorišta Vojvodine. Vrednost radova iznosi oko 750.000 dinara. Ranijih godina renovirane su prostorije ispod bine predviđene za boravak gostiju. Poboljšani su tehnički uslovi za izvođenje programa, a sređeno je i stanje napona i električne energije.